U prohladno jutro 22. ožujka 2020. snažno podrhtavanje tla probudilo je Zagrepčane. Potres magnitude 5,5 prema Richteru s epicentrom u 7 km udaljenom Markuševcu u 6:24 zatresao je Zagreb. Slijedila su naknadna podrhtavanja slabijeg intenziteta, među njima i ono snage 5 prema Richteru pola sata nakon glavnog udara. Najsnažniji potres koji je pogodio hrvatski glavni grad nakon onoga koji je 1880. razorio Zagreb, osobito je teško pogodio središte grada, stambene zgrade, muzeje, kulturne institucije, sakralne spomenike. Ozlijeđeno je 27 osoba, a jedan je ljudski život izgubljen. Potresne snimke obišle su svijet. Preplašeni stanovnici koji su spas potražili na ulicama i parkovima mogli su u strahu i nevjerici promatrati teško oštećen grad. Mnogi od njih u samo nekoliko sekundi ostali su bez svega što su stvarali cijeli život. Osobito je potresno bilo premještanje novorođenčadi iz teško oštećene bolnice u Petrovoj ulici. Da stvar bude gora, potres u Zagrebu dogodio se u jeku pandemije izazvane koronavirusom i ograničenja uspostavljenih kako bi se zauzdalo širenje zaraze. Odmah nakon prvog udara aktivirane su sve službe za sanaciju štete i pomoći stradalima. Vatrogasci, Hrvatska vojska, policija, Gorska služba spašavanja, djelatnici Crvenog križa, ali i mnogobrojni volonteri. Pomoć su ponudile brojne zemlje i međunarodne organizacije. Pravi razmjeri štete procjenjivat će se još tjednima nakon katastrofalnog potresa i razotkriti devastiranost gradskih, stambenih i poslovnih prostora. Konačan epilog zagrebačkog potresa više je desetaka tisuća oštećenih objekata, velik broj građana koji su stalno ili privremeno ostali bez krova nad glavom i šteta procijenjena na 86 milijardi kuna. Nažalost, zagrebački je potres izgledao kao relativno slab u odnosu na razorni potres koji će samo 10 mjeseci poslije prouzročiti katastrofu na nedalekoj Banovini i koji će uz veće ljudske žrtve razoriti Petrinju, Glinu i Sisak.